asistencija za Aleksandra Sokolovića. Sretan Knežević duela sa Besedićem, teška pozicija. Sekundi, mora Ćup da rješava ovo, mora će šutira Ćup, mislim da ne vidi, mora za 3 Dejan Ćup, pogodio je samo tablu, istekao je na Ćup na visokom postu, baca floater, kakva blokada, na kraju lopta. Dubinski, Pazlić. Mora će se uputiti šut, ističe vrijeme za ovo. Alkić. 3 sekunde za napad. Isteklo je vrijeme za napad. Nije Pazlić. Bejt za Mustaficu i ponovo ne pogađa. Dobro je ovo. Žumić pokušava sama, ali tamo rampa. Mustafica. I ni ovo nije upalo, neverovatno.